Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizovao je prvu majsku redovnu akciju davanja krvi u Novim Banovcima, a brojni davaoci pokazali su humanost na delu. Ovo mi je četvrti put, šta znam, sad sam mi naviku, pa tako dobro se osjećam. Redovan sam davaoc krvi. Zbog čega dajete najviše? Pa iz humanitarnih razloga, nikakav razlog, znači samo jedan i jedini humanitarni. Mislim da treba svi da urade ovo koje je u mogućnosti da da. Mislim da je to najhumanija stvar koju može čovjek da uradi. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine već duži niz godina koristi namensko vozilo za prikupljanje krvi, a sve sljedeće akcije davanje krvi obavljaće se do kraja septembra u transfuziomobilu. Mi tradicionalno, kad krene lepo vreme od maja, koristimo ovo transfuziološko vozilo koje vrlo zgodno, sve na jednom mestu, napolju smo. Na ovoj akciji javio se veliki broj davalaca, i to starosti od 35 do 55 godina. A koje krvne grupe su prioritetne? Trenutno postoji potreba za svim krvnim grupama. U ovom momentu možda nešto više potreba za nultom krvnom grupom. Ali naravno svi davaoci su nam dobro došli, tako da sve krvne grupe nam trebaju. Zalihe krvi su trenutno stabilne, ali čim postoji povećana potreba, mi smo tu i što se tiče redovnih i vanrednih akcija. Krv treba da čeka pacijenta, a ne pacijent krv. A doktorka Jelena Klašnja iz zavoda uputila je apel svim građanima. Ja bih svakako apelovala na sve koji su, na naše davaoce krvi, kao i na one koji žele da postanu, da prate ove akcije naše na terenu, da dođu da se odazovu u što većem broju. Krv je uvek potrebna, naravno, za sve pacijente koji leže u bolnici, kojima je ta hematološka podrška neophodna. Na ovoj akciji građani su pokazali plemenitost i spremnost da pomognu kada je to potrebno. Nečije malo nekome znači mnogo, a jedna jedinica krvi može da spasi i do tri života.